Jutro su prebačena troje djece iz škole, upucana djeca, dva dečaka 13-godišnja, jedna djevojčica. Oba dečaka su neurovaskularno stabilna, radi se o prostrelnim ranama donjeg ekstremiteta, oni su na praćenju, primaju antibiotsku terapiju. Kod djevojčice radi se o povredi glave i ona je momentalno u operacionoj sali, odmah po dolasku u bolnicu ušla u operacionu salu i operacija je u toku. Ne bih vam sad mogao ništa više reći.